Molimo vas da vežete vaše pojaseve, ispravite sjedišta, sklopite stočiće ispred vas i spremite se za ono što slijedi. Stotine novinskih naslova, 2 nacionalne aviokompanije, 2 registrovana aviona, 2 službe za tehničko održavanje, 1 hangar i nekoliko krivičnih prijava. Mnogo tužbi i veliki broj međusobnih optužbi. Stečajnog rukovodstva protiv vlade, vlade protiv firme u stečaju, stare firme protiv nove i obrnuto. Sve ovo je bilans stanja sa državnom imovinom u komercijalnom vazduhoplovstvu godinu nakon što je Montenegro Airlines prizemljen i formirana nova kompanija Air Montenegro. Da li bih ponovo prihvatio ovaj posao? Naravno da da, zato što osnivanje državne aviokompanije u ovom poslu ne postoji veći izazov i ne postoji veća odgovornost i ne postoji veća satisfakcija. Ono što je uspjeh u ovom trenutku je što kompanija postoji i što kompanija funkcioniše i što smo mi tu kompaniju dobili za samo 3,5 mjeseca. Ja smatram da je najteži posao u Crnu Goru biti prvi čovjek nacionalne aviokompanije. Ubedljivo najteži. Onaj hirurg danas odgovara za jednoga čovjeka, a prvi čovjek odgovara za 2.500–3.000 hiljade ljudi koji se danas vode. Pa sad su se stvari prilično zakomplikovali, sve je to vrlo neizvjesno za sve nas, tako da ne bih sad mogla ništa pozitivno da kažem iz ove perspektive. Iako je osnovan 1994. prvi let obavio 1997. godine, Montenegro Airlines konačno, nakon bombardovanja i teških godina za Crnu Goru i region, članstvom u AJATA dobija dozvolu za redovan vazdušni saobraćaj. Te 2000. prevezli su oko 100.000 putnika, da bi 2007. broj putnika bio 4 puta veći, oko 420.000. To je i posljednja godina kada je Montenegro Airlines poslovao sa profitom. Od 2002. kompanija je pozitivno poslovala, a 2007. je imala profit od oko 270.000 eura. Godina u kojoj je Crna Gora obnovila nezavisnost, za Montenegro Airlines bila je godina velikog finansijskog gubitka. Odmah nakon referenduma, Montenegro Airlines gubi nekoliko komercijalnih letova i značajan dio putnika. Te godine gubitak je iznosio oko 2.800.000 eura. Mi smo bili u velikom usponu 2006. To je bio jedan zlatno doba Montenegro Airlines. Lećeli smo, pozitivno smo poslovali, bili smo čudo u avijaciji na nebu vazdušnom. I odigrali smo jednu istorijsku ulogu. Mi smo bili strašno zainteresovani za referendum, ključnu. Tu večer smo odradili i onda smo dobili državu i bili smo svi radosni. I onda poslije 15 dana 30 ljudi oko zgrade, policajaca, hapse me, vode me u policijsku stanicu. Prvi put u 48. godini govorim ime oca, ime majke, ne znam, mislim da je se film snima, ne znam o čemu se radi. I zamislite o čemu se radi. To je jedna štamparska greška, jedna tehnička greška jednog činovnika koji je jedan interni dokument napravio jednu grešku, zaboravio nešto, napravio 30 grešaka. Da se ga kazni od 20 maraka do eura, on bi me dobio na sud da se ga zbog toga kazni. Te krivične prijave su odbačene, je li tako? Naravno, sve su se istretirane, sve su odbačene, ali svaka je provjerena do ovo što vam kažem detalj. Kada je 2008. počela svjetska ekonomska kriza, Montenegro Airlines obnavlja flotu i nabavljena su 3 nova aviona tipa Embraer. Već Fokker 2007. godine polako gubi trku za neku perspektivu aviokompanije. Znate, kada vama na naslovnicu kaže odlećelo 10 miliona, putnici gube poverenje i u kompaniju. Misli, ti nešto manipulišeš, pa ne ulažeš u avione, ne ulažeš u posadu, u tehniku, neće da ide s tobom, ide drugačije. To je strašan bio udar taj na kompaniju. Bili smo u jednoj strašno teškoj situaciji, kritičnoj, međutim, odlučili smo se i napravili smo vrhunski posao. Finansijski izvještaji daju još jednu sliku o tome kako Montenegro Airlines posljednjih 10 godina nije mogao da funkcioniše bez pomoći države.
Da je došlo do ozbiljnih poremećaja nakon svjetske ekonomske krize, vidi se u finansijskom izvještaju od 2009. Godišnji troškovi bili su veći od prihoda, pa je Montenegro Airlines na kraju te godine imao gubitak od oko 4 miliona. Gubici se samo gomilaju, da bi narednih godina dostizali iznose i do 10 miliona eura. Konačno, 2012. pripremljen je program restrukturiranja kompanije, koji je trebalo da bude šansa da nacionalni avioprevoznik ozdravi i opet postane održiv. Planirano je da do kraja 2015. država uloži oko 35 miliona eura, ali taj plan nije do kraja realizovan. Tu je jedna jedina svijetla tačka Montenegro Airlinesa što se tiče vlade, da budem do kraja precizan. To je kada je Igor Lukšić bio i ministar Katnić. To je bila jedna korektna, profesionalna. Mi smo radili 2 godine taj program za restrukturiranje i završili smo ga. I da smo to mi nastavili, da nas bi imali 7-8 aviona i nikakvih problema. Zoran Đurišić bio je na čelu Montenegro Airlinesa do 2013. godine, kada je smijenjen. 2013. je na novi moment krenuo, što je rekao izvršni direktor, puca se u Montenegro Airlines i ovaj kompletni Dream Team se razbija. Ja se smenjujem na jedan vrlo nezakonit način u toj brzini kako da me smijene. Na tu sjednicu vlade ne imenuju predsjedavajućeg skupštine i predsjedavajućeg skupštine dođe bez odluke vlade da me smijeni. Nije imala odluku vlade, to je jedna fina gospođa koja je došla s tim nalogom, ali nema odluku vlade, ali ja sam bukvalno morao da napuštim. Nakon Đurišića na mjesto predsjednice borda direktora izabrana je Dalibor Pejović, funkcionerka DPS-a. Na toj funkciji bila je do kraja 2016. godine, koja je završena gubitkom od 11 miliona eura. Od 2017. do aprila 2020. izvršni direktor bio je Živko Banjević. On je odbio učešće u mehanizmu uz obrazloženje da, nakon svega, nema ni želju ni volju da se bavi situacijom u Montenegro Airlinesu i Air Montenegro. 2017. stvari su izgledale bolje, na prvi pogled. Gubitak je bio oko 4,5 miliona eura, ali samo zbog toga što je državna pozajmica iz budžetske rezerve od 5 miliona uračunata kao prihod. Nakon ispravke izvještaja ispostavilo se da je minus te godine bio preko 15 miliona eura. 2018. gubitak je bio značajno manji, da bi već naredne porastao na 8 miliona eura. Situacija u kompaniji je zaista bila teška, naročito od 2012. ili 2013. na ovamo. Razlozi za to su bili mnogobrojni. Od visokih cijena goriva, preko izuzetno visokih cijena usluga, aerodromskih, i uopšte u svijetu aviokompanije nisu pozitivno poslovale. Tako da situacija nikako nije bila povoljna za Montenegro Airlines i mi smo svi to negdje osjećali kroz kašnjenje plata, smanjenje nekih zarada za neke samo do duše. Godišnji gubici neprestano su se gomilali. 2013. revizori su utvrdili da je akumulirani gubitak veći od kapitala. To znači da Montenegro Airlines već tada nije mogao da izmiri svoje obaveze, čak i kada bi prodao svu imovinu. To pokazuje i izvještaj revizora za 2011. godinu u kojem je utvrđeno da dugovi nisu dobro obračunati i da je akumulirani gubitak veći od prikazanog. Finansijski izvještaj iz posljednje godine mandata Zorana Đurišića pokazao je da akumulirani gubitak iznosi 19 miliona eura. A znate koja je struktura ovoga? To su 8 miliona aerodromi i neka izmišljena domaća eurokontrola 7 miliona. Znači 19,1 za 20 godina, a sad imate 250 miliona. Međutim, dešava se nakon vašeg odlaska da se sprovodi još jedna revizija, odnosno da se radi korekcija,
Jeste li upoznati sa tim da je Vidite, to je taj dio tog scenarija. Znači, izabran je bio taj neki revizor za moje vrijeme. I oni su ga prisilili i dovela prijateljsku da radi to. Oni su tu radili korekciju, dodali su još 14 miliona. A od čega? A na što su oni radili? Oni su ovaj avion koji je 44 milione kupljen, a koji se isplaćuje da još 12 godina. Oni su ga odmah u gubitke sa ove 20, odmah srh 60. A u lijevu stranu što on 10 miliona godišnje zarađuje nisu prijavljivali. Eto, mislim, tako su pakovali, tako su radili. Oni su tamo došli da rade istragu i samo istragu protiv Zorana Đurišića, ništa drugo. Nakon promjene rukovodstva, ponovo je obračunat akumulirani gubitak i ispostavilo se da iznosi preko 35 miliona eura. Od tada, pa sve do kraja 2019. porastao je na čak 97 miliona eura. Kada su u pitanju državna davanja Montenegro Airlinesu, ona su u finansijskim izvještajima vođena kao ostali prihod ili pozajmica, koja je dokapitalizacijom pretvarana u akcije koje je vlada Crne Gore dobijala kroz konverziju ovih dugovanja. U periodu od 2009. do 2018. prema dostupnim podacima, država je godišnje pomagala Montenegro Airlinesu iznosima od 3 miliona do 5 miliona eura i uglavnom se radilo o hitnim situacijama za rješavanje gorućih problema. Osim toga, u tužbi Ministarstva kapitalnih investicija protiv Montenegro Airlinesa navodi se da je država u više navrata uz oznaku interno davala novčanu pomoć ovoj kompaniji. Bilo je nekoliko pokušaja da se nešto učini i bilo je nekoliko najava iz vlade da će se pokušati naći način da se izmire dugovanja prema zaposlenima, ali do toga nikad nije došlo. Veliki apsurd je i to što se o tim sredstvima koja je trebalo da budu izdvojena iz budžeta za ulaganje u Montenegro Airlines uvijek govorilo kao o državnoj pomoći, iako to nije bilo to. Tako da je time napravljena jedna opšta konfuzija i to je korišćeno kao izgovor da se Montenegro Airlines da mu se ne da šansa da se oporavi. Nakon 2 godine pripreme biznis plana i analiza, konačno je krajem 2019. usvojen zakon o ulaganju u konsolidaciju i razvoj Montenegro Airlinesa, kao lex specialis. To je trebalo da bude šansa da kompanija preživi. 155 miliona eura narednih nekoliko godina, između ostalog, bilo je predviđeno za obnavljanje flote i izmirenje dugova prema dobavljačima i zaposlenima. Ali, kao i prethodni planovi, i ovaj je propao. Prva prepreka za primjenu lex specialisa bilo je tumačenje pravila Evropske unije. Komesar za proširenje Oliver Varhelji u februaru 2020. upozorio je tadašnjeg premijera Duška Markovića da Agencija za zaštitu konkurencije treba da donese mišljenje da li država može da dodijeli pomoć Montenegro Airlinesu. Nakon 5 mjeseci Marković je odgovorio Varheljiju da je vlada agenciji poslala sve tražene informacije i da čekaju odluku. 3. septembra 2020. nekoliko dana nakon parlamentarnih izbora kada je smijenjena vlast, agencija je usvojila mišljenje da se lex specialis ne može primjenjivati. To je obustavilo sve uplate Montenegro Airlinesu dok se ne ispita usklađenost sa zakonom o državnoj pomoći. Nikola Vukićević, koji je bio predsjednik odbora direktora i jedan od kreatora lex specialisa, smatra da državni organi nisu na najbolji način protumačili suštinu pravne regulative za državnu pomoć u ključnom momentu za budućnost Montenegro Airlinesa. Rađena je studija od strane Deloitte koja je pokazala da postoji osnova da se ulaganje države može pod određenim okolnostima podvesti pod načelo javnog subjekta u tržišnoj ekonomiji. To, nažalost, agenciji nije bilo dovoljno. Po mom saznanju, samo su 2 aviokompanije u Evropskoj uniji bile prinuđene da isključivo zbog državne pomoći obustave svoje poslovanje.
To su mađarski Malev i kiparski avioprevoznik. Ostale aviokompanije su ugašene iz komercijalnih razloga. O tome koliku državnu pomoć primaju nacionalni avioprevoznici u Evropi mogu se napisati tomovi knjiga. Set evropskih propisa koji reguliše ovu oblast je dovoljno fleksibilno postavljen upravo iz istorijskog saznanja o problemima sa kojima se suočavaju privredni subjekti od javnog interesa u svom poslovanju. Da bi se na pravi način iskoristila ta mogućnost, neophodno je imati nekog ko ima znanja, volje i autoriteta da bude činilac koji će pomoći rješavanju problema, a ne zatvaranju preduzeća. Nažalost, jedna tehnička stvar kakva je državna pomoć, iz naprijed navedenih razloga, postala je sveto pismo kod odlučivanja o sudbini kompanije. Meni nije jasno da li rješenje agencije ima jaču snagu u odnosu na zakon koji je lex specialis. Dakle, specijalni zakon koji ima prednost u odnosu na opšti zakon, odnosno zakon o državnoj pomoći u ovom slučaju. To je definitivno pitanje za pravnike i advokate koji bi vam to mnogo bolje nego ja rastumačili. Ali činjenica je da ni prethodna vlada od 3. septembra nije davala novac Montenegro Airlinesu, tako da je u istom postupku i, da kažem, novoizabrana vlada od 4. decembra donijela apsolutno istovjetnu odluku. Upravo mišljenje Agencije za zaštitu konkurencije dovelo je do zaustavljanja planirane pomoći, pa Montenegro Airlines nije mogao da plati ni najhitnije obaveze. Kraj je u takvim okolnostima bio neizbježan. Čitava prošla godina je bila teška, ne samo taj decembar, jer je sredinom marta, kad su zatvorene granice, kad je uveden lockdown, ne samo u Crnoj Gori, već u čitavom svijetu, obustavljen komercijalni saobraćaj na 3 plus 1 mjesec, tako da je u naredna 4 mjeseca su obavljani isključivo repatriacijski letovi. To su bili letovi koje je vlada Crne Gore organizovala za vraćanje crnogorskih državljana u zemlju. I kada smo se nakon 4 mjeseca vratili komercijalnom saobraćaju i uspostavili ponovo letove komercijalne, saobraćaj je bio prilično reduciran. Po zakonu koje smo mi prihvatili zakonima Evropske unije, nije moguće davati nesolventnom preduzeću državnu pomoć u periodu od 10 godina. To je bio razlog zbog kojeg nije mogao da se radi novi program restrukturiranja i reorganizacije Montenegro Airlinesa, iako je to, moram da priznam, za ovu vladu postojeću bio jako kratak period, da u 10 ili 15 dana da napravimo novi zakon koji bi prošao kompletnu proceduru Agencije za zaštitu konkurentnosti i svih organa, znači i vlade i svih ministarstva. To je bilo prosto nemoguće da opet napravimo pored najbolje volje. Ovako, iskreno, jako je teško dočarati tu situaciju jer je bila jako napeta. Iz maltene sata u sat su se mijenjale okolnosti i informacije koje smo dobijali sa raznoraznih strana. Teško se vratiti u to, iskreno da vam kažem. Ono što je osnovna činjenica da smo gledali da sačuvamo sve resurse Montenegro Airlinesa, ali nažalost nismo uspjeli. Potpuno nevezano i za odluke, ali za funkcionisanje vlade. I samo Montenegro Airlinesu nije bilo moguće održati bez dodatnih finansijskih investicija. Tadašnji vršilac dužnosti direktora Montenegro Airlinesa Nikola Vukelić u januaru 2021. tražio je od vlade pomoć da bi se spasilo makar nešto što će moći da koristi nova državna aviokompanija. Vjerujem da ovakva situacija može da traje još do kraja januara, nakon čega bi događaji imali tok koji je u potpunosti van naše kontrole i kada bi se ugasila adresa Montenegro Airlinesa na koju se može obratiti. Radio sam na formiranju nekoliko aviokompanija i iz iskustva mogu da ocijenim da bi formiranje nove aviokompanije u Crnoj Gori, koje se ne oslanja na infrastrukturu postojeće kompanije, bio gotovo nemoguć zadatak, sa velikim i nepotrebnim troškovima, u šta ne računam moguću štetu i penale koji se mogu izbjeći ukoliko se izvrši transfer resursa iz Montenegro Airlinesa u novu kompaniju.
Dužnost vršioca dužnosti izvršnog direktora sam prihvatio sa zadatkom i apsolutnom posvećenošću obnovi saobraćaja u koordinaciji sa MKI, a u okviru scenarija prodaje postojeće imovine, kojom bi se eventualno udahnuo život kompaniji na još nekoliko mjeseci, do formiranja nove. Shvatam da to nije moguće bez vaše podrške. Navedeni urgentni problemi ne idu u pravcu realizacije zadatka, te vas molim da uvažite stav struke i pomognete u očuvanju ove djelatnosti u Crnoj Gori i time date dobru osnovu za novu kompaniju. Nova nacionalna aviokompanija Air Montenegro osnovana je u februaru ove godine, a nakon 4 mjeseca neizvjesnosti u Montenegro Airlinesu je proglašen stečaj. Ipak, formiranje nove kompanije nije riješilo stare probleme. Postoji ogroman broj dugovanja prema raznim inostranim partnerima. I kad se mi njima obratimo sa upitom za početak nove saradnje, za njih mi smo crnogorska aviokompanija, a njima je crnogorska aviokompanija ostala dužna. Da li smo mi sad jedna kompanija, druga kompanija, za njih kao inostranog nekog partnera, na primjer neki aerodrom ili neki dobavljač nekih drugih servisa, njima to nije toliko bitno. Znaju da iz Crne Gore vuku ogroman jedan problem i da jednostavno izgubili su potpuno povjerenje u crnogorske aviokompanije i mi u takvom ambijentu treba da od nule praktično gradimo neku novu priču, što jako otežava sami početak poslovanja. Mi imamo velike probleme na nekim međunarodnim aerodromima gdje su ostala dugovanja, gdje mi kao drugo pravno lice nemamo nikakav osnov da to platimo, nego za uzvrat dobijamo izuzetno nepovoljne financijske uslove. Nova aviokompanija još nije u glavnim svjetskim sistemima za prodaju karata. Zbog toga morali su da nađu zaobilazni put. Da je država našla način da postepeno ugasi Montenegro Airlines, to se ne bi dogodilo i najvažniji resursi prešli bi u novu aviokompaniju. Direktor Air Montenegra Predrag Todorović ranije je radio u brokerskoj firmi ProSky France, nakon koje započinje razvoj virtualne aviokompanije Citizen Plane. Ona posluje na način da od avioprevoznika uzima neprodata sjedišta, rebrandira ih i prodaje na tržištu. Kada na Skyscanneru ukucamo let od Podgorice do Beograda, postoji ponuda Air Srbije, postoji ponuda FlexFlighta i postoji ponuda Citizen Plane-a. Da li to znači da Air Montenegro ne prodaje sam svoje karte ili da ih prodaje preko Citizen Plane? Air Montenegro ga prodaje preko FlexFlight i preko Citizen Plane. I FlexFlight i Citizen Plane su stvari Air Montenegro. Zašto je to tako? A otkud baš Citizen Plane? Otkud baš FlexFlight? Za postavljanje jednog distributivnog sistema aviokompanije potrebno vam je između 8 i 10 mjeseci. To je neki industrijski standard. Postavljanje distributivnog sistema, GDS, distribucija online i tako dalje, 8 do 10 mjeseci. Mi smo 3,5 mjeseca napravili cijelu kompaniju. Mi smo imali 4 sedmice da postavimo distributivni sistem aviokompanije. I kako smo ga postavili? Postavili smo ga tako što je kompanija World Ticket, odnosno FlexFlight iz Danske, nudi tu neku vrstu, da kažem, brze integracije koja ima svoje određene neke limitacije, ali koja nudi veoma brzu integraciju. Uspjeli smo sa njima da napravimo tu neku osnovnu distributivnu postavku i preko njih prodajemo kroz neke kanale kroz koje Air Montenegro ne može odmah direktno od samog prvog dana svog poslovanja da dosegne. To je prva stvar. Druga stvar, Citizen Plane je dodatni kanal distribucije, jer oni već imaju preko 120 online kanala na koje su povezani. A da li vi plaćate nešto Citizen Plane? Ne plaćamo. Saradnja je apsolutno besplatna. Mi Citizen Plane-u damo pristup našim sjedištima. Mi kažemo imamo jedno sjedište od 100 evra, to je ono što mi možemo da distribuiramo preko toga. Citizen Plane će na tih 100 evra da doda svojih 1, 2 ili 5 evra i da distribuira to sjedište na sve online distributere preko 120 kanala širom svijeta. Svi ti online distributeri će da dodaju svoju maržu. Tako da će finalna karta putnika da košta recimo 110 evra, gdje će da budu sve ugrađene provizije svih tih distributera, ali ono što je nama bitno je da mi za tu saradnju ne plaćamo i mi određujemo cijenu. U prethodnoj epizodi gledali ste zašto i na koji način je Air Montenegro kupio 2 aviona koje je prethodno iznajmljivao Montenegro Airlines. U svojoj floti, osim ta 2 Embraera, Montenegro Airlines imao je i treći, Charlie, kojeg po svemu sudeći svi hoće i niko neće.
Charlie se floti priključio 2010. godine, kada je dobio registarsku oznaku AOC. Uzet je na finansijski leasing od brazilske banke BNDES. Finansijski leasing je dugoročni zakup sa opcijom kupovine aviona na kraju ugovora. Nakon isplate zakupa, u zavisnosti od ugovora, vlasništvo se prenosi na zakupca. Montenegro Airlines je do 2020. otplatio 39 miliona eura za Charlie i ostalo je da do kraja zakupa plati još 9 miliona, nakon čega bi postali vlasnici aviona. To se nije dogodilo jer Montenegro Airlines bez pomoći države nije imao novca da plaća preostale rate. Ugovor je prekršen i u slučaju da se ne postigne dogovor sa brazilskom bankom, avion bi bio izgubljen kao i sve što je do sada za njega plaćeno. Šta će na kraju biti s tim avionom i da li zapravo vrijedi investirati u taj avion? Ja mislim da svakako vrijedi, jer u taj avion, bez obzira na sve, uložena su ogromna sredstva već do sada, preko 30 miliona. Tako da mislim da postoji mogućnost da se taj avion otkupi. Air Montenegro je ranije iskazao spremnost da kupi taj avion, doduše sad su promijenili mišljenje i zbog vjerojatno nedostatka novca nisu u stanju da ga kupe. Ali mislim da svakako taj avion treba uložiti jer aviokompanija sa 2 aviona ipak ne može biti dovoljno profitabilna. Trenutna cijena koju Brazilci nude je 5,2 miliona dolara. U taj avion je potrebno investirati u oba motora i potrebno investirati u kompletno vraćanje u plovidbeno stanje tog motora, što je teško procijeniti, mi procenjujemo na nekih 1 milion eura. Znači, potrebno investirati investicije motora 3,5 miliona eura po motoru, 1 milion eura za vraćanje u plovidbeno stanje, 5 miliona eura za avion. Ili da kažemo da nećemo da ga kupimo, u tom slučaju država Crna Gora na osnovu te garancije gubi pravo na avion i mora sve da plati ono što je potrebno platiti. Embraer je napravio nekakvu procjenu koliko bi taj redelivery proces koštao. On se kreće nekih 9 miliona eura, 10 miliona eura. Teško je to procijeniti jer su opet nadležni sudovi u Londonu, jer opet da dođe do toga oni bi gledali sve što mogu da gledaju na tom avionu, da kažu da je neispravno, da se vrati u to neko prvobitno stanje i tako dalje. To je jedan teret koji će Crna Gora morati da plati, a mi kao Air Montenegro smo samo kompanija koja će, u slučaju da država kupi taj avion, ga, da kažem, komercijalno i operativno iskoristiti. Ukoliko ga ne plati, mi da kažem, nemamo tu pravo odluke, niti je to u našoj ingerenciji. Dok čeka da ga preuzme vlasnik ili da ga kupi država, Charlie stoji na aerodromu bez jednog motora i propada. I taj avion predmet je međusobnih optužbi, koje su čak prerasle i u krivične prijave. Stečajni upravnik Montenegro Airlinesa, Saša Zejak, podnio je krivičnu prijavu za krađu protiv NN lica u kojoj navodi da je neko ovom avionu pristupao bez dozvole vlasnika i uzimao dijelove. Avion Charlie je dakle bio avion kojem je obavljen posljednji let iz Beograda za Tivat 26. decembra i negdje u nekom periodu, on je prizemljen kao i svi drugi i u nekom periodu smo primijetili da je sa njega izuzeta dokumentacija koja predstavlja njegov sastavni dio i da je to urađeno bez dozvole Montenegro Airlines i bez dozvole vlasnika. Dobili smo zahtjev od vlasnika da se pristupi tom avionu i da se provjeri da li mu se neovlašćeno pristupa. I tada je stečajni upravnik tražio od tehnike da se to provjeri i da se o tome dostavi izvještaj, što je tehnika Montenegro Airlinesa i učinila. Nakon toga smo pojačali nadzor nad tim avionom i utvrđeno je da su neka NN lica pristupala tom avionu i da su sa njega skidali dijelove. Također jedna od opstrukcija, jedna od raznih opstrukcija koje imamo u cijelom ovom procesu, jer jedna stvar koja nikome ništa ne koristi,
Ono što je bitno to je da po toj prijavi Agencija civilnog zrakoplovstva izašla, vršila je uviđaje na tim avionima, ustanovili su da nije bilo nikakvih krađa, skidanja dijelova ili bilo čega. To je čime se u suštini mi bavimo, nečim što nikome ne donosi nikakvu korist, a ono što je tu bitno, jedina kompanija koja na neki način vodi računa o tom avionu je Air Montenegro. Kako? Taj avion, znači ne plaćaju se rente za njega isteklo je osiguranje. A Crna Gora je garant svega toga. Tako da vi imate u Podgorici na aerodromu jedan avion koji je tako vrijedan, koji leži tamo, neosiguran. I Air Montenegro je u saradnji sa državom, jel tako, na svoju polisu osiguranja uključio taj avion, tako da mi praktično osiguravamo taj avion u ime države, zato što smo državna kompanija, zato što je ovdje država, da kažem, u obavezi, jel tako, i preuzima rizik sav na sebe, tako da mi iz svojih financijskih sredstava plaćamo osiguranje tog aviona, ako se njemu nešto desi, da on bude osiguran, da ne bi sav taj teret pao na državu, ako iko ima bilo kakav interes da taj avion bude u što je bolje mogućem stanju, onda je to kompanija koja će možda sutra biti u situaciji da taj avion koristi na tržištu. Ta kretanja su bila oko desnog krila aviona gdje se nalazi motor i sve to prijavljeno policiji. Na drugi poziv njima na snimku se vidi kako neko prilazi avionu, pale se svjetla i onda je uočeno da se u okolini tog aviona nalazi više lica. I to je moralo biti prijavljeno kako bi se Montenegro Airlines kako ne bi snosio odgovornost po pitanju stanja tog aviona. Da li postoji neka evidencija kada radnici dolaze? To se sve mora i najaviti aerodromima. Svaka evidencija, svaka aktivnost na avionu se i evidentira. Ono što je bilo čudno je da se radnje oko aviona obavljaju u potpunom mraku i uz baterijsku lampu. Odmah je to. Da, koliko je to uobičajeno? Je li uopšte uobičajeno? Ni malo uobičajeno. A jeste li vi pitali radnike šta se dešavalo tu? Da li su oni bili tamo? Pa znate kako, naši radnici su svaku noć na aerodromu. Naši radnici su svaku noć na aerodromu i rade na našim avionima. Naši avioni lete preko dana, preko cijelog dana avioni lete i Alfa i Bravo, kad su tu sad je trenutno saobraćaj na jednom avionu i preko noći ti avioni se servisiraju. Naši mehaničari su svaku noć su na aerodromu i svaku noć rade na tim avionima. Rade te takozvane dnevne čekove, pregledaju avione i obezbjeđuju da su oni sutra ujutru spremni za saobraćajne operacije. Tako da oni su također pod jednom vrstom stresa zato što zbog svega što se dešava njima tamo izlazi po svim tim nalozima tako dalje. Naravno da policija mora da radi svoj posao, ali policija im izlazi i legitimiše ljude tokom noći koji su na svom radnom zadatku, koji tu rade prethodnih 20 godina, koji rade istu stvar koju su radili prethodnih 20 godina. Tako da ovo sve ide, ja bih rekao, u taj jedan kompletan ambijent neke, ne znam kako bih to nazvao, nečega što ne doprinosi stvarno nikome, gdje postoje te neke dvije strane koje imaju nekakve različite puteve, različite interese, različite... Da li mislite da je to prava stvar, pravi put kojim bi država Crna Gora trebalo da ide? 9 mjeseci od osnivanja, a 4 od uspostavljanja komercijalnih letova, prihod Air Montenegra na kraju septembra iznosio je 6 miliona eura. Novi nacionalni avioprevoznik za ovaj period napravio je gubitak od oko 2 miliona i 800 hiljada eura. Izvršni direktor kompanije, Predrag Todorović, kaže da su negativan rezultat i planirali u trogodišnjim planovima i projekcijama. Jedna stvar je financijski poslovni rezultat, druga stvar je održivost kompanije. Činjenica da kompanija na kraju godine ima negativan financijski rezultat ne znači da će država morati da da taj novac kompaniji. Ono što je tu jako bitno je da li je kompanija samoodrživa, da li kompanija iz svog poslovanja može da funkcioniše ili
ne može ili je potrebna neka pomoć. Ono što je sad tu jako bitno, znači na samom početku, kad pravite bilo kakav biznis, kad otvorite bilo kakvu djelatnost, naravno da u svojim financijskim planovima pravite projekcije da će vam trebati jedan određeni nivo. Jer šta se dešava? Od osnivanja kompanije, od prvog dana u februaru, mi smo počeli da generišemo nekakve rashode i nekakve troškove. Od prvog dana. I oni su rasli. Prvog dana, drugog dana, 5. mjesec, 2. mjesec i tako dalje. Mi smo počeli da generišemo prihode tek poslije nekoliko mjeseci. I naravno da te dvije linije treba jedno određeno vrijeme da bi se one nekako da kažem spojile i da bi taj nivo financijskog rezultata došao do jedne određene brojke. Ali to ne znači da država treba odmah da daje novac, to znači samo financijski rezultat. S druge strane, bitno je da li mi iz svog poslovanja možemo da učinimo to da je kompanija samoodrživa i da kompanija, da kažem, iz svog poslovanja funkcioniše. Činjenica je da Air Montenegro za prvu godinu postojanja nije naravno dostigao, niti je mogao da dostigne znači nivo koji je imao Montenegro Airlines ni po pitanju članstva u AJAT-i, niti po jednom globalnom rezervacionom sistemu kakav je imao Montenegro Airlines, niti je naslijedio sve ugovore, kočer ugovore koje je Montenegro Airlines imao sa većinom ovih kompanija koje su takozvanih nacionalnih avioprevoznika. Nakon svih dilema otvorenih u javnosti, optužbi, nesporazuma i političkih prepucavanja, jasno je da Crna Gora ne može sebi priuštiti da nema nacionalnu aviokompaniju. Fotografija, to je bilo nekih 10 dana nakon najave gašenja Montenegro Airlinesa sa potpredsjednikom vlade gospodinom Abazovićem i jednim od lidera Demokratskog fronta gospodinom Kneževićem. Da li su tu postojale neke konsultacije? Poznato je, ja nisam skrivao te političke simpatije da sam bio pomagao URU. I ja sam uložio sad neki ljudski moj autoritet i svojim kontaktima ljudskim i autoritetom pokušao da pomognem da URA postigne što bolji rezultat. I drago mi je zbog toga. Moji dva prijatelja, Milan Knežević i Deta Abazović, će sigurno sa mojim iskustvom vazdušnim i oni dvojice naći mjeru koja će pokazati da vratimo nekad Montenegro Airlines na ono mjesto što mu je nekad bio. Jer to Crna Gora zaslužuje. Ali je činjenica da je država ulagala u Montenegro Airlines. Ja smatram da su ta ulaganja bila opravdana. Montenegro Airlines za 26 godina je, znači, poslovanja generalno pravio gubitke, što smo svi na kraju i mogli da vidimo. Ali benefite koje je Montenegro Airlines, odnosno aviokompanije u vlasništvu države Crne Gore donijele su značajno veći. Po nekim studijama, ako se dobro sjećam, koje je radio čak i Etihad u jednom periodu, znači posredni doprinos Montenegro Airlinesa državi Crnoj Gori je bio preko 140 miliona. Aviokompanija je saobraćajna infrastruktura jedne države. Da li postoji drugi vid saobraćajne infrastrukture jedne države u koji država ne ulaže novac i koji država na jedan način, da kažem, ne održava dugoročno? Pogledajte efekte raznih elemenata saobraćajne infrastrukture jedne države, kao što je Crna Gora. Mi smo udaljena destinacija, mi sutra kad budemo imali funkcionalan autoput, on neće puno značiti glavnim emitivnim tržištima, mi imamo željeznicu koja ima svoj jedan određeni potencijal, mi imamo aviokompaniju, imamo brodske kompanije. Koliko novca ide za generalno za razne vidove saobraćaja i koji su efekti koji ti vidovi saobraćaja daju? Da li ćemo svi mi kao građani ove države doći u situaciju da otplaćujući te dugove Montenegro Airlinesa, uplaćujući potrebna sredstva za Air Montenegro, da li će ti troškovi od 155 miliona koje je trebao dati Montenegro Airlinesu negdje, da li ćemo doći praktično na isto, a možda, da li će ti troškovi možda biti i veći? Pa ne mislim da taj scenario može da se desi. Po informacijama koje imamo, tih 42 miliona su već data, dato je 30 za Air Montenegro. To je znači nekih 70 miliona, ono što u stečajnoj masi Montenegro Airlinesa postoji nije ni približno ovome ostatku do 155 miliona.
Da li će Air Montenegro zavisiti od države i da li će Air Montenegro trebati državna pomoć? Da li smatrate da će to praktično na neki način biti ista situacija kao sa Montenegro Airlinesom? Taj scenarij je svakako moguć. As a final check, thank you for your attention. If you change over, flight with Air Montenegro.